Ministarstvo zdravlja u nedelju 19. maja širom zemlje organizuje akciju preventivnih pregleda u cilju rane dijagnostike i promocije prevencije kao najefikasnijeg načina brige o zdravlju. Tom prilikom svi građani opštine Novi Bečej, uključujući i one bez zdravstvenog osiguranja, biće u prilici da bez zakazivanja i uputa urade sledeće preglede: laboratorijske analize u periodu od 8 do 10 časova, ultrazvuk abdomena u periodu od 7:30 do 12 časova i merenje krvnog pritiska i snimanje EKG-a nakon određene prethodno navedene dopunske dijagnostike u vidu laboratorijskih analiza i ultrazvuka abdomena kod lekara opšte prakse u periodu od 8 do 17 časova. Iz Novobečejskog doma zdravlja napominju da se priprema pacijenata za ovakav vid preventivnih pregleda sastoji od suzdržavanja od konzumiranja hrane u noći pre pregleda, pa sve dok se pregledi kao što su laboratorijske analize i ultrazvuk abdomena ne završe. Takođe, ne konzumirati ni kafu. Preventivnim pregledima Ministarstvo zdravlja nastavlja akciju koja je uspešno realizovana pre pandemije koronavirusa, u kraju koje je tokom više od 20 dana besplatne zdravstvene preglede obavilo blizu pola miliona ljudi. Akcija preventivnih pregleda naišla na veliku podršku građana, a znači iste pored velikog broja naših građana koji su obavljali preglede, dodatno potvrđuje i podatak da je tom prilikom nekoliko hiljada građana upućeno na dalju dijagnostiku i hitno bolničko zbrinjavanje. Cilj ove akcije je da se ostvari neposredni kontakt sa pacijentima, povrati njihovo poverenje u zdravstveni sistem i zdravstvene radnike. Takođe, namera je da se promeni svest kod pacijenata, da idu kod doktora i kada nemaju nikakvih tegoba, kako bi se potencijalni problem na vreme uočio. S obzirom da pacijenti teško dolaze do lekara i do zakazivanja neophodnih pregleda, Ministarstvo zdravlja organizovanjem ovakvih preventivnih akcija nastoji da rastereti zdravstveni sistem i da se ovim putem pregledi odmah obave, bez zakazivanja i bez zdravstvenih knjižica.